Da li će radijatori biti makar malo topli ako bude opala temperatura kao što je najavljeno? Zvanični kraj grejne sezone 15. aprila neće značiti definitivno zahlađenje radijatora. Ako ove godine lepo vreme zakasni, radijatori će biti topli posle 3. maja, uveravaju iz beogradskih elektrana. Iz ovog javno-komunalnog preduzeća dodi da svih 14 toplana i 20 kotlarnica u njihovom sistemu rade, kao i da imaju dovoljno energenata, tako da će sugrađene grejati sve dok spoljašnje temperature vazduha budu niske. Ekipe beogradskih elektrana će u danima od 16. aprila do 3. maja shodno navedenoj odluci snabdevati korisnike toplotnom energijom. Drugim rečima, ukoliko u poslednjoj prognozi prethodnih dana ili u prvoj tog dana bude prognozirana srednja dnevna temperatura 12 stepeni Celzijusa ili niža, elektrana će isporučivati toplotnu energiju stanovnicima Beograda, kažu iz ovog javnog komunalnog preduzeća. Neće biti smrzavanja. U slučaju da i posle 3. maja prognozirana srednja dnevna temperatura bude 12 stepeni Celzijusa ili niža, rukovodilac organizacione jedinice gradske uprave grada Beograda nadležne za poslovne energetike može naložiti obezbeđivanje snabdevanja toplotnom energijom objekata i u tim danima ukoliko postoje tehnički i tehnološki uslovi, objašnjavaju iz beogradskih elektrana.